U prostorijama Start-up centra Naučno-tehnološkog parka u Čačku održava se treći kongres Udruženja hernijologa Srbije. Cilj skupa je promocija novih tehnologija, ali da se ukaže na najzastupljenije klasične metode laparoskopske i u novije vreme robotsku hirurgiju. Hernija je najčešće hiruško oboljenje u populaciji. Svaki treći muškarac je u opasnosti da dobije kilu. Primarius dr. Dejan Dabić podsjetio i da se 95% metoda o kojima se govori na kongresu radi u Srbiji. Ovo je značajan sastanak hirurga od osnivanja hiruške službe 1906. godine s obzirom i na učešće gostiju iz inostranstva. Ovo je najbolji način da se izmene iskustva, da se nešto novo nauči, da se nešto novo vidi i mislim da je i ovo potvrda da čačanska hirurgija se vraća možda na neke stare staze slave, ali bez obzira što i pored svih teškoća koje imamo, mi pratimo literaturu, mi pratimo kongrese i trudimo se koliko je u našoj mogućnosti da idemo u korak sa svetom. Gost iz Belgije Mark Misers rekao je da više od dve decenije sarađuje sa doktorom Radovanovićem i doktorom Dabićem i da je privilegovan što je na ovom kongresu. Mark napominje da je mnogo pacijenata u svetu s abdominalnim problemima. Mi smo počeli da koristimo robotiku u našoj bolnici, ali još uvek ne znamo u poređenju sa laparoskopijom da li će to dati bolje rezultate ili ne, ali zajedno radeći ovako kao sada, verovatno ćemo uskoro doći do tih saznanja. Prema rečima medicinskih radnika još uvek se ne zna tačan uzrok da li je oboljenje vezano za stil života i navike, zbog toga su značajni ovakvi skupovi u cilju razmene iskustva. Cilj ovakvih sastanaka, pogotovo sa internacionalnim učešćem, je promocija novih tehnologija. Ono što je dobro za ovaj sastanak i što mogu da kažem kao rezultat dvodnevnog rada je ta pomoć Ministarstva zdravlja koje svojim prisustvom i potpomoglo našu inicijativu da se ova hirurgija unapredi na jednom sistemskom nivou u okviru nekog programa daljeg razvoja u narednih 10 godina, što se odnosi na optimalizaciju vrsta operacija, troškove lečenja, poboljšanje života operisanih ljudi. Organizatori najznačajnijih sastanaka hirurga su Udruženje hernijologa Srbije uz podršku Opšte bolnice Čačak, Srpsko lekarsko društvo i Udruženje hernijologa Kine. Pokrovitelj je Ministarstvo zdravlja Republike Srbije.